povodom 1. oktobra Međunarodnog dana starijih osoba, aktivisti Crvenog krsta Kladovo u Maloj Vrbici su uručili pakete sa osnovnim životnim namirnicama i sredstvima za higijenu i 10 kg brašna porodicama koje su u statusu socijalne potrebe. Sekretar opštinske organizacije Crvenog krsta u Kladovu, doktorka Snežana Mirčetić, smatra da starijim osobama treba da pomažemo i da ih se setimo svakodnevno kako se one ne bi osjećale zapostavljeno. Međunarodni dan starijih osoba se u svetu i kod nas obeležava u skladu sa rezolucijom koju je proglasila Generalna skupština Ujedinjenih nacija, navodi doktorka Mirčetić. Crveni krst od 1991. godine obeležava 1. oktobar dan starijih osoba. Mislim da to nije dovoljno i da svi treba da se sećamo ovih ljudi koji imaju mala primanja i da u ovim složenim vremenima učinimo svi da se pomogne. Crveni krst Kladovo nastavit će distribuciju paketa sa osnovnim životnim namirnicama i sredstvima za higijenu najugroženijim i samohranim staračkim domaćinstvima kao i porodicama sa više dece. Iskustva potvrđuju da je stopa siromaštva najveća u seoskim sredinama i zato je pomoć Crvenog krsta dobro došla, ističe doktorka Snežana Mirčetić. Mi smo obezbedili, zahvaljujući Crvenom krstu Srbije, 200 paketa hrane i higijene i taj paket je dovoljan za četvoročlanu porodicu mjesec dana. Znači, paketi su baš ovako, zadovoljavaju potrebe jedne četvoročlane porodice. Pomoć dobijaju meštani sa evidencije Crvenog krsta s obzirom da korisnici moraju da ispune propisane uslove. Za njihova domaćinstva, osim po 10 kg brašna, Crveni krst Kladovo u saradnji sa Crvenim krstom Srbije obezbedio je po 200 paketa sa hranom i sredstvima za higijenu.